Poštovani gledalci, dobar vam dan. Ovo su vesti Marša za četvrtak 14. maj. I ovom prilikom saznajte najnovije informacije iz zemlje, sveta i našeg regiona. Za početak, neka od najvažnijih dešavanja. Viši sud u Beogradu rehabilitovao generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića i vratio mu građanska prava. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon poziva na uspostavljanje zajednice srpskih opština. Opredeljenost Beograda za članstvo u Evropskoj uniji ne smatra se preprekom za jačanje odnosa sa Rusijom, saopštava Kreml. Prvi deo pregovora lidera četiri najuticajnije političke stranke u Makedoniji bez rezultata. Koliko se uradilo na obnovi u Valjevu godinu dana od katastrofalnih poplava u Srbiji i našem gradu? Ovo su vesti Marša. Viši sud u Beogradu rehabilitovao je komandanta Kraljevske vojske u otadžbini generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića i vratio mu građanska prava koja su mu bila oduzeta u političko-ideološkom procesu komunističkog režima 1946. godine. Na ovu odluku, shodno zakonu o rehabilitaciji, ne postoji pravo žalbe s obzirom na to da postupak ima samo jednu stranu, tako da je ona konačna. Odluka je doneta, uzimajući u obzir tvrdnje predlagača rehabilitacije da Mihajloviću nije obezbeđena fer suđenje, da nije imao prava na odbranu, da nije video advokata od početka suđenja. Objavljivanje presude pratio je veliki broj medija i publike, tako da je velika sudnica Palate pravde bila ispunjena do poslednjeg mesta, a oni koji nisu uspeli da uđu ispred Palate pravde pevali su ravnogorske pesme noseći zastave i druga obeležja. U publici su između ostalih i bili princ Aleksandar Karađorđević, predsednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj, pripadnici ravnogorskog pokreta, obraza, žene u crnom i drugi zainteresovani, među kojima je bilo i onih u narodnim nošnjama kao i sa četničkim obeležjima. Rehabilitovano lice, Dragoljub Mihajlović Draža, smatra se neosuđivanim. Postupak za rehabilitaciju počeo je 16. septembra 2010. godine, ali je u dva navrata došlo do zastoja u procesu. Sud je odlučivao isključivo o tome da li je Dragoljub Mihajlović imao fer i pravično suđenje, a ne o činjenici da li je bio ratni zločinac, izjavio je danas sudija Aleksandar Trešnjev, obrazlažući odluku o ukidanju presude vođi četničkog pokreta iz 1946. Također, dodao je sudija, presuda ne znači rehabilitaciju ravnogorskog pokreta i jugoslovenske vojske u otadžbini, jer je to, kako je objasnio, učinjeno brojnim zakonima koji se odnose na boračka pitanja. Sud je utvrdio da Mihajloviću nije obezbeđeno fer suđenje, da nije imao prava na odbranu, da nije video advokata do početka suđenja, naveo je Trešnjev. Sudsko veće nije bilo nadležno da se bavi utvrđivanjem činjenice i izvođenjem zaključaka da li je Mihajlović ratni zločinac ili ne, rekao je Trešnjev, između ostalog i zato što to posle ovoliko vremena i nije bilo moguće učiniti. Nadležnost ovog veća iscrpljuje se u tome da li je Dragoljub Mihajlović imao fer i pravično suđenje, odnosno da li je sudska odluka doneta iz političkih i ideoloških razloga, naglasio je sudija. A osim što i pristalice i protivnici vođe četničkog pokreta Dragoljuba Mihajlovića smatraju da je završetak procesa njegove rehabilitacije važan da bi se umirila Srbija, u svemu ostalom se ne slažu. Poštovaoci generala Mihajlovića, komandanta Kraljevske vojske u otadžbini, ovaj dan vide kao istorijski i značajan u smislu ispravljanja nepravde, dok predstavnici udruženja koje neguju tekovine narodno-oslobodilačke borbe odluku suda o rehabilitaciji smatraju revidiranjem istorije i velikom nepravdom. Odluku o rehabilitaciji Draže Mihajlovića podržali su Vuk Drašković, lider radikala dr. Vojislav Šešelj, kao i Oliver Antić. Subnor i Mehomerović oštro kritikuju odluku suda o rehabilitaciji. Jedan od punomoćnika predlagača za rehabilitaciju Dragoljuba Mihajlovića, Oliver Antić, izjavio je danas da je odluka o rehabilitaciji Mihajlovića veliki dan za pravo i pravdu i da bi ovaj dan trebalo da se slavi i u Hrvatskoj. Antić je novinarima posle odluke suda rekao da je to veliki dan ne samo za srpski narod, već i za časne Hrvate, muslimane i Slovence koji su se borili pod Mihajlovićevom komandom i podsjetio da se u jedinicama kojima je komandovao borilo oko 10.000 Hrvata, 8.000 muslimana i 6.000 slovenaca. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj smatra da je odluka o rehabilitaciji Dragoljuba Mihajlovića jedina koju je sud mogao da donese, a ovaj dan, kaže, zaslužuje da zbog toga bude proglašen danom sveopšteg srpskog pomirenja. Srpski pokret obnove i predsednik Vuk Drašković
pozdravili su današnju odluku o rehabilitaciji komandanta Kraljevske vojske u otadžbini generala Dragoljuba Draže Mihajlovića, izrazivši poštovanje sudijama koje su posle 7 decenija stavile pečat pravde na istorijsku istinu o Mihajloviću. Predsjednik Skupštinskog odbora za ljudska i manjinska prava Meho Omerović smatra da je današnja odluka suda o rehabilitaciji Draže Mihajlovića skandalozna i sramotna odluka koja Srbiju stavlja na poraženu stranu u Drugom svjetskom ratu i koja će zategnuti odnose sa državama regiona. Omerović je u izjavi dostavljenoj medijima ocenio da ta odluka vređa istinske borce protiv fašizma i ogromne žrtve i da predstavlja reviziju istorije. SUBNOR Srbije oštro kritikuje rehabilitaciju Dragoljuba Mihajlovića ističući da to predstavlja prekrajanje istine i sipanje soli na svežu ranu. U tom udruženju, koje okuplja pretežno članove partizanskih jedinica i njihovih potomaka, smatraju i da je rehabilitacija Mihajlovića pravno neutemeljena i zato neodrživa. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je lično, kao potomak partizanskog borca koji je učestvovao u oslobođenju Beograda i Srbije tokom Drugog svjetskog rata, nezadovoljan rehabilitacijom Mihajlovića. Naravno, ne mešam se u tu odluku nezavisnih pravosudnih organa, oni su verovatno imali više pravnih argumenata i dokaza nego što ja imam, rekao je Stefanović i ponovio da je lično nezadovoljan tom odlukom. Odluka suda o rehabilitaciji Dragoljuba Draže Mihajlovića pravosudni je i politički skandal, saopštio je bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić. U regiji taj potez zatvaranja očiju pred istinom o prošlosti, koji nije ništa drugo nego koban ustupak velikosrpskom nacionalizmu, može imati vrlo opasne posljedice, upozorava Mesić. Prelazimo sada i na ostale teme dana. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon pozdravio je danas nastavak dijaloga Beograda i Prištine i postignuti sporazum o pravosuđu i istakao da je jedno od ključnih preostalih pitanja uspostavljanje zajednice srpskih opština. Također, kako je dodao, ključno da se brzo reši pitanje nastavka učešća kosovskih Srba u kosovskoj vladi i skupštini. Duh konstruktivne saradnje i naglasak na zajedničkim interesima ostaje ohrabrujući, a sporazum o integrisanju pravosuđa na severu Kosova postignuti 9. februara pokazuje posvećenost obe strane implementaciji Briselskog sporazuma i nastavku dijaloga, istako je Ban u svom redovnom tromesečnom izveštaju koji je objavljen na sajtu Ujedinjenih nacija. Beograd i Priština bi, kako je istakao, trebalo da preduzmu sve neophodne korake radi dosledne primjene svih do sad postignutih dogovora. Također je, kako je naveo, značaja da Beograd i Priština ostvare napredak u implementaciji onih odredbi Briselskog sporazuma koje još uvek nisu rešene. Ključno pitanje u tom pogledu ostaje uspostavljanje zajednice srpskih opština, ocenio je Ban i apelovao na političke lidere u Beogradu i Prištini da hitno pristupe rešavanju tog pitanja uz konsultovanje kosovskih Srba i njihovih političkih lidera na čije interese će, kako je naveo, direktno uticati stvaranje zajednice srpskih opština. Opredeljenost Beograda za članstvo u EU ne smatra se preprekom za jačanje odnosa sa Rusijom, a Srbija i dalje može da računa na podršku Moskve u zaštiti svog suvereniteta kada je reč o Kosovu, rekao je danas zvanični predstavnik Ruskog ministarstva spoljnih poslova Aleksandar Lukašević. U oči posete šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova Srbiji, Lukašević je istakao da politički dijalog na najvišem nivou između dve zemlje daje neophodan impuls produbljivanju bilateralnih odnosa. On je u izjavi za Sputnik podsjetio da su se predsjednici Rusije i Srbije sastali ove godine u Jerevanu i u Moskvi. To što je u jubilarnim svečanostima učestvovao lider Srbije, čiji narod je ispoljio heroizam i samopožrtvovanje u borbi protiv nacističkog zla, potvrdilo je prijateljski karakter odnose između naših zemalja. Simbolično je i marširanje pod ešalona Srpske garde Crvenim trgom za vreme parade 9. maja, ocenio je Lukašević. Uključivanje srpskih kolega u rad multilateralnih parlamentarnih struktura u okviru evroazijskih integracija objedinjenja je odličan primjer saradnje posljednjih godina. Prema njegovim rečima, poseta Lavrova Beogradu će pružiti mogućnost da se sa srpskim rukovodstvom uporede stavovi o osnovnim aspektima bilateralnih i međunarodnih odnosa, oceni dinamika realizacije ranije postignutih dogovora i da se isplaniraju dalje odnosi. Lukašević kaže da će Lavrov i Ivica Dačić, predsjedavajući OEBS-u, voditi intenzivan dijalog i o pitanjima koje su u nadležnosti te organizacije.
Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima nevladinog sektora, saslušao njihove predloge i istakao da je dijalog preduslov demokratski uređenog društva i da je neophodno nastaviti saradnju vlade i nevladinog sektora. Vučić je razgovarao sa članovima Evropskog pokreta u Srbiji, Beogradskog fonda za političku izuzetnost, Centra za evroatlantske studije, Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost, Beogradske otvorene škole i Beogradskog centra za bezbednosnu politiku, a na njegovu inicijativu za kraj juna je dogovoren naredni sastanak. Kako je saopštila Kancelarija vlade za saradnju sa medijima, teme ovog susreta bile su evropske integracije i učešće predstavnika civilnog društva u procesu evrointegracija, kao i situacija u regionu i geopolitički položaj Srbije, prenosi Tanjug. Vučić je, kako se navodi, istakao da je vlada spremna na otvorene razgovore, predloge i kritike predstavnika civilnog društva. On je naglasio da vlada želi da pomogne nevladinom sektoru da unapredi saradnju sa predstavnicima državnih institucija. Sonja Licht, predsednica Beogradskog fonda za političku izuzetnost, pozdravila je inicijativu vlade da sarađuje sa civilnim društvom i naglasila značaj kontinuirane saradnje kako bi Srbija bila moderna evropska država. U skladu s tim, Sonja Licht je predložila organizovanje javnih debata na sve društvene važne teme. Savetnik predsjednika Privredne komore Srbije Bojan Đurić ocenjuje da je veoma važno da politički vrhovi zemalja u regionu učine sve da se očuva stabilnost, jer bi eskalacija krize u Makedoniji ugrozila investicioni ambijent. Sve postjugoslovenske države skupo su u privrednom smislu platile cenu ozbiljnih sukoba iz 90-ih, rekao je Đurić za Tanjug. Odsustvo investicija u tom periodu trajalo je i nekoliko godina nakon oružanih sukoba, jer je bilo potrebno da tržišta regiona budu predstavljena investitorima u drugačijem svetlu, kao stabilno, rekao je Đurić. Katastrofalno bi bilo da nas neka nova kriza vrati 15 godina unazad, jer mi to vreme više nemamo. Ipak, kada je reč o Makedoniji, ne bi trebalo paničiti, jer ovo nisu 90. Takođe, investitori, kada razmišljaju o ulaganju, rade ozbiljnije analize, te niko neće odustati zbog jednog incidenta koji je za sada kontrolisan, uveren je Đurić. On je podvukao da se o tome na vreme mora misliti, jer nove investicije dovode do privrednog rasta, a to direktno znači i više radnih mesta. Nijedan radnik iz 530 preduzeća u restrukturiranju, kao i iz firmi u kojima su privatizacije poništene, neće ostati bez socijalnog programa, jer je vlada za tu namenu obezbedila 16 milijardi dinara, izjavio je ministar za rad Aleksandar Vulin. Pored toga, dodao je ministar, za realizaciju socijalnog programa obezbeđeno je i 500 miliona dinara iz Fonda solidarnosti. Obezbedili smo novac za sve, a ako neko ostane bez socijalnog programa, ostaje samo zato što se direktor preduzeća nije obratio nadležnom ministarstvu i ni iz jednog drugog razloga, rekao je Vulin. Ministar Vulin je radnicima i sindikatima poručio da ne dozvole da neko iz ličnih interesa ili zato što je neko len ili nije sposoban, radnici ostanu bez socijalnog programa. Nasledili smo 530 preduzeća iz prethodnih vlada koja su uspela da naprave 5 milijardi evra duga, čiji zaposleni često nemaju povezani radni staž i duguju im se plate, a duguje se i dobavljačima i državi, podsjetio je ministar Vulin. Naglasio je da je siguran da su napravljene nenamerne greške i da se širi strah među ljudima da radnici neće dobiti otpremnine. Stanje u oblasti zaštite podataka o ličnosti je loše i zabrinjavajuće i to će biti ozbiljan problem u predstojećim pregovorima sa Evropskom unijom u pogledu poglavlja 23, izjavio je danas poverenik za zaštitu informacije od javnog značaja i podataka o ličnosti Rodoljub Šabić. Šabić je članovima Skupštinskog odbora za pravosuđe predstavio izveštaje o sprovođenju zakona o zaštiti podataka o ličnosti i o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja za 2014. u kome piše da je u oblasti zaštite podataka o ličnosti poverenik prošle godine okončao postupanje u 2200 predmeta, što je uvećanje od oko 16% u odnosu na prethodnu godinu. U izveštaju piše i da je imao 11.387 predmeta, 8.749 iz oblasti slobodnog pristupa informacijama i 2638 iz oblasti zaštite podataka o ličnosti, što je za oko 15% više u poređenju sa 2013. a za oko 33% više nego u 2012. godini, 46% više nego u 2011. i 3 puta više nego u 2010. ili čak 26 puta više nego u 2005. Šabić navodi i da zabrinjava enormno visok i stalno rastući broj žalbi za pristup informacijama od javnog značaja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska može bez aranžmana sa MMF-om i da nije bez alternative. On je dodao da ta zavisnost koju oni pokušavaju da izgrade urušava čitav sistem. Mi moramo da tražimo alternativne mogućnosti. Ja samo mogu da kažem da mi nismo bez mogućnosti te vrste, naglasio je Dodik.
Uvek se može, samo ljudi treba da razumeju. Mi u Republici Srpskoj još imamo potencijal i održavamo redovnost isplate plata i penzija. To je veoma jasno i ja sam uveren da mi to možemo održati, rekao je Dodik za Radio Republike Srpske. On je upitao u čemu je razlika ako imate aranžman sa MMF-om ili ga nemate. Ako ga nemate, nećete ništa dobiti. Ako ga imate, niste nikad sigurni hoćete li dobiti. Tako je nama, mi smo potpisali pismo namere i sporazum sa MMF-om o stand-by aranžmanu i MMF nađe razlog da neki kanton nešto nije izvršio i on ne mogući Republici Srpskoj da dobije sredstva, naveo je Dodik. On je dodao da ta zavisnost koju oni pokušavaju da izgrade urušava čitav sistem. Mi moramo da tražimo alternativne mogućnosti. Ja samo mogu da kažem da mi nismo bez mogućnosti te vrste, naglasio je Dodik. Trenutna bezbednosna situacija u Makedoniji je pod kontrolom, ali ipak je osetljiva, kaže Antonio Milošovski, potpredsjednik Sobranja i bivši ministar spoljnih poslova te zemlje. On je za Sarajevski dnevni Avaz rekao da je grupa terorista koja se sukobila sa makedonskom policijom u Kumanovu bila opasna i da su u njoj bili povratnici sa stranih ratišta, uključujući i sirijskog. U međuvremenu, sastanak lidera četiri najuticajnije političke stranke u Makedoniji, Nikola Grujevski i Ali Ahmeti, traže formiranje radne grupe. Zoran Zaev, vladu. Demokratska partija Albanaca Menduha Tačija još bez stava. Ambasadori Sjedinjenih država i Europske unije Joyce Bailey i Ajivo Orav posrednici su na sastanku koji se održava u Makedonskom Sobranju. Prvi deo pregovora lidera četiri najuticajnije političke stranke u Makedoniji je bez rezultata. Lider opozicije Zoran Zaev, koga su prošle noći međunarodni zvaničnici ubedili da dođe na sastanak, traži da se formira tehnička vlada koja će stvoriti preduslove za održavanje fer i slobodnih izbora. Grujevski se pak zalaže za političko rješenje krize u skladu sa makedonskim zakonima. Ahmetijeva partija, koja se nije preterano oglašavala povodom demonstracije u Makedoniji i sukoba u Kumanovu, traži mirno rješavanje krize uz posredovanje međunarodne zajednice, dok Demokratska partija Albanaca nije iznela nikakve stavove, jer je ta stranka duboko podeljena oko ovih događaja. Makedonska opozicija je najavila masovno okupljanje za nedjelju, dok su Grujevski i njegov VMRO DPMNE saopštili da će dan kasnije održati kontramiting. Ovo su vesti marša za 14. maj. U nastavku su i ove teme. Na snazi zabrana kretanja u delu Karađorđeve ulice zbog izvođenja prve faze radova. Đoković Trojicki i Jelena Janković bore se za četvrtfinale turnira u Rimu. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno.
Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Pre tačno godinu dana u Valjevu su, u ostalom kao i u drugim gradovima, poplave ostavile katastrofalne posljedice koje grad još uvek pokušava da sanira. Iscrpljena su skoro sva novčana sredstva, ali je uspešno sanirano sve što je bilo od prioritetnog značaja. Ipak, ostalo je dosta radova koji zahtevaju novčana sredstva za koja je neophodna pomoć države. Ovo je slika koju su Valjevci dočekali 15. maja prošle godine. Poplave su uništile i oštetile veliki broj saobraćajnica, domova, infrastrukturu, stvorile brojna klizišta. Koliko se grad oporavio godinu dana nakon ove prirodne katastrofe? Reka Kolubara još uvijek nije sanirana godinu dana prošle. Sam stvarno su brzo to i efikasno sanirali. Jeste okej, one gore kej na koji često idemo je fino popravio se. Od 23 oštećena mosta sanirano je 16, 7 će biti sanirano u toku godine, a za 5 su raspisani tenderi i izabrani izvođači. Tu je ostao najveći problem praktično tih mostova, obezbeđeno je novim budžetom oko 40 miliona da se reši pitanje ovih mostova koji su, ajde da tako kažem, jeftiniji, koji su preostali da se urade, a to su mostovi na reci Gradac i na reci Obnici koji su najviše oštećeni, osim toga što moramo na neki način se dopunskim sredstvima koja ćemo obezbediti ili prodajom dela imovine grada koja nije u funkciji ili preko nekih donatorskih organizacija. Od 36 srušenih kuća vlasnicima je za 10 izvršena isplata, a od preostalih 26, 24 su izgrađene. Kao što je rečeno, 26 objekata se gradi, 24 objekta su izgrađena, 2 objekta su trenutno u fazi gradnje, u završnoj su fazi izgradnje, jedan objekat se nalazi u Vujnovači, drugi objekat se nalazi u Rebelju. Objekti bi trebali da budu završeni do 31. maja i korisnici bi trebali da dobiju objekte do 31. maja na korišćenje. Najveći problem Valjeva su klizišta kojih ima preko 200. Do sada je sanirano svega 20 manjih, a za ostatak grad nema novca. Šteta u Valjevskom kraju procenjena je na 1.129.000.000 dinara. Radovi u Karađorđevoj ulici počeli su 4. maja i sve dok traje prva faza radova nemoguće obezbediti koridor za pešake, zbog čega će biti zabranjen prolaz svima koji nisu stanari ovog dela grada, a lokali i kafići ne mogu obavljati svoju delatnost, saopšteno je danas iz gradske direkcije. U delu Karađorđeve ulice u kojoj se izvode radovi u potpunosti će biti zabranjeno kretanje pešaka osim za stanovnike ovog dela grada, ali uz poseban oprez. Ovakvu odluku javno preduzeće Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva donelo je zbog uslova na gradilištu i specifičnosti radova koji se izvode, a nije moguće u ovoj fazi obezbediti koridor za nesmetano kretanje. Mi moramo da zatvorimo celu ulicu i da po specijalnom režimu samo stanovnici te ulice ulaze unutra u gradilište i to po sistemu sprovođenja. I ja ću otići sada sa jednim izvođačom i da tu meru primenimo. Znači, bit će potpuno zabranjen prolaz Karađorđevom ulicom svim. Jer to je jedini način da se gradilište obezbedi potpuno. Naše gradilište je od fasade do fasade. Imamo 4 izvođača. Mi ne možemo napraviti koridor. Juče sam bio gore. Napravili smo 2 džepa koja mogu da se zaštite. Sve moguće jarko je smo zaštitili. Zaštitili smo sve ono što je bilo urgentno, mi smo to zaštitili. Ali ne može da se uradi pešački koridor jer se radi od fasade do fasade. Vodovod radi priključke u kuće. Znači nema. U ovom delu grada do daljnjeg lokali, radnje i kafiće ne mogu obavljati svoju delatnost. Poseban prolaz biće omogućen korisnicima hale sportova i službe stomatologije i to pored Automotosaveza iz ulice Vojvode Mišića. Postoje ogromne velike table gde piše da je zabranjen prolazak pešacima tom ulicom. I sa jedne strane i sa druge strane. I od ozgo i od ozdo. Sa svih strana. Vlasnici kafića se ponašaju tako kako se ponašaju. Ja nisam policajac i direkcija nema nadležnost da ih tera sa gradilišta. Oni postave bašte.
Mi apelujemo da ne postavljaju bašte. Mi nemamo snagu. To treba grad da izađe da kaže njihove inspekcije. Nek zabrane im izlazak na ulicu. Ne direkcija. Mi smo naše uradili. Dali smo im papir da ne mogu raditi na ulici. Zamislite kamion koji prolazi i vozi pun kamion. Šutaš da neki kamen ispadne ispod točke i udari čovjeka koji sedi u bašti kafića i onda je direkcija kriva. I su mi izneli postavili baštu uprkos jasnim zabranama da to ne može da funkcioniše. Postoje inspekcije, nek rade svoj deo posla, ne direkcija. Inspekcije rade svoj deo posla. Nas ne puste na vjeru, nek se puste da radimo. Radovi u Karađorđevoj od biblioteke do raskrsnice sa Dušanovom počeli su 4. maja i predviđeni rok za završetak radova je 60 dana. Javno preduzeće Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva kao investitor radova koji se izvode na pomenutoj deonici još jednom apeluju na građane za razumevanje i strpljenje kako bi ulica koja će po završetku služiti upravo građanima Valjeva bila završena u predviđenom roku, a bezbednost svih građana sačuvana. U ovom segmentu i pregled najvažnijih sportskih vesti. Đoković, Trojicki i Jelena Janković bore se za četvrtfinale turnira u Rimu. Košarkaši Crvene zvezde savladali su Vojvodinu danas se igra i ostali susreti 6. kola Superlige. Vaterpolisti Partizana vode sa 2-0 u finalnoj seriji za titulu prvaka. Juventus i Barcelona finalisti su Lige šampiona. Srpski teniser Viktor Trojicki plasirao se u osminu finala Mastersa u Rimu, a protivnik će mu biti Japanac Kei Nishikori. Branilac titule Novak Đoković danas u borbi za četvrtfinale igra protiv Brazilca Tomasa Belučija. Jelena Janković u borbi za četvrtfinale sastaće se sa četvrtom teniserkom sveta Petrom Kvitovom. U 6. kolu Superlige Crvena zvezda savladala je Vojvodinu sa 87-58 na gostovanju u Novom Sadu. U ostalim utakmicama koje se igraju danas sastaju se Partizan Tamiš, Konstantin Metalac i FMP Megalex. Vaterpolisti Partizana na korak su od titule prvaka Srbije, pošto u finalnoj seriji play-offa vode sa 2-0 u pobedama protiv Radničkog. Posle triumfa u Kragujevcu, crno-beli su kod kuće slavili na Peterce sa 13-12. Naredna utakmica biće odigrana u subotu u Kragujevcu, a ukoliko bude neophodno, sljedeći mečevi na programu su 20. i 23. maja. Fudbaleri Partizana novi su šampioni Srbije, a titulu su obezbedili pobedom nad Napretkom u Kruševcu sa 2-0 u 28. kolu Jelen Superlige. To je 26. titula nacionalnog prvaka za crno-bele i 7. u posljednjih 8 godina. U ostalim utakmicama 28. kola postignuti su sljedeći rezultati. Jagodina Čukarički 0-1, Mladost Ovka Beograd 4-2, Novi Pazar Voždovac 1-0, Radnički Niš Borac 1-0, Spartak Donji Srem 3-2, Vojvodina Rad 2-0, Crvena zvezda Radnički 1-2. Srpski atletičar Rasmir Kolašinac, nakon što je minulog vikenda u Senti bacio kuglu 20,73, ispunio je normu za olimpijske igre u Riju 2016. a nastupit će na mitingu Dijamantske lige u Dohi. Idem tamo potpuno rasterećen, spreman sam i želim da se oprobam sa najboljim bacačima sveta. Oni će mi biti glavna konkurencija u avgustu na svjetskom prvenstvu, izjavio je Kolašinac. Fudbaleri Juventusa eliminisali su Real Madrid u polufinalu Lige šampiona posle pobede u Torinu od 2:1. Juventus će sa Barcelonom u Berlinu igrati 8. put za titulu prvaka Evrope, a do sada imaju 2 trofeja. Američkoj štafeti 4x100 metara oduzeta je srebrna medalja osvojena na olimpijskim igrama u Londonu 2012. godine. Ameri su ostali bez odličja zbog Tysona Gea, bivšeg šampiona sveta na 100 i 200 metara, jer je suspendovan na godinu dana zbog korišćenja anaboličkih steroida. Gea je odmah vratio svoju medalju nakon što je suspendovan početkom maja, ali je Međunarodni olimpijski komitet odlučio da oduzme i njegovim kolegama. Ovom odlukom srebrna medalja pripala je timu Trinidad i Tobago, dok će bronzu dobiti Francuzi. Košarkaš Fenerbahčeja Nebanja Bjelica danas je na svečanoj ceremoniji u Madridu dobio nagradu za najboljeg igrača Evrolige ove sezone, dok je Bogdanu Bogdanoviću uručeno priznanje Zvezda u usponu za najboljeg mladog igrača. Priznanje su dobila još dva srpska košarkaša, Miloš Teodosić i Bojan Marjanović, koji su izabrani u idealnu petorku sezone. I za kraj izgledi vremena za sutra i narednih nekoliko dana. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda na severu Srbije, u petak očekuje se pretežno oblačno i osetno svežije vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U ostalim predelima promenljivo oblačno i toplo, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Na jugu sunčano i toplo. Duvaće slab vetar promenljivog pravca.
minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 16 do 30 stepeni Celzijusovih. Za vikend uglavnom pretežno sunčano i umereno toplo. U subotu se samo ponegde očekuje ređa pojava pljuskova sa grmljavinom, dok se u nedelju pljuskovi sa grmljavinom očekuju uglavnom na jugu Srbije. Sljedeće sedmice pretežno sunčano i toplije, maksimalna temperatura u utorak oko 30 stepeni. Gledamo još jednom pregled najvažnijih vesti dana. Viši sud u Beogradu rehabilitovao generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića i vratio mu građanska prava. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon poziva na uspostavljanje zajednice srpskih opština. Opredeljenost Beograda za članstvo u Evropskoj uniji ne smatra se preprekom za jačanje odnosa sa Rusijom, saopštava Kreml. Prvi deo pregovora lidera četiri najuticajnije političke stranke u Makedoniji bez rezultata. Godinu dana nakon katastrofalnih poplova, većina šteta sanirana, ali gradu i dalje nedostaje sredstava. Đoković Trojicki i Jelena Janković bore se za četvrtfinale turnira u Rimu. Sutra na severu svežije sa kišom, u ostalim predelima promenljivo oblačno i toplo, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledalci, bile su to vesti Marša za četvrtak 14. maj. Hvala što ste bili uz našu prvu informativnu emisiju za danas. Prijatno večer.